U povereništvu pokreta Dveri Srpske u Boru održana je konferencija za novinare. Na konferenciji je bilo reči o porodičnoj povelji Srbije, koju pokret Dveri ovih dana promoviše u celoj Srbiji. Pokret Dveri, kao prvi porodični pokret u Srbiji, sa pravom postavlja sljedeća pitanja. Političarima, zašto mlade majke bivaju otpuštene kada ostanu trudne? Zašto se trudnicama oduzima 35% od plate kada odu na trudničko bolovanje? Zašto porodične firme u Srbiji ne dobiju subvencije od po 10.000 eura od strane države? Postavljamo pitanje i medijima. Zašto degutantni reality sadržaj gej parada dobija veći publicitet od recimo filma Srbi, narod koji nestaje, za čije prikazivanje je peticiju potpisalo na nekoliko desetina hiljada ljudi? Institucijama u opštini Bor također se obraćamo sa pitanjem da li se vaš zadatak u razvoju i očuvanju porodice sastoji u isplati 2000 dinara dečijeg dodatka, što je, kao što svi znamo, dovoljno za jedno pakovanje pampers pelena. Zbog ovakvog stanja u kome se nalaze sve naše porodice, a na osnovu odluke Svetskog kongresa porodica, kome pokret Dveri i pripada, mi donosimo porodičnu povelju Srbije u 10 tačaka i pokrećemo kampanju Porodica na prvom mestu, čime stajemo odbranu svih naših porodica. Pokret Dveri će u okviru promocije porodične povelje Srbije organizovati nedelju porodice u Beogradu.